slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Samo 37 od 78 putnika i članova posade ruskog aviona Sh-100 koji se zapalio na moskovskom aerodromu Šeremetjevo je preživelo, saopštio je Ruski istražni komitet koji je potvrdio da je u požaru u avionu poginulo i dvoje dece. Predsednik Rusije Vladimir Putin izrazio je saučešće porodicama nastradalih i naložio istragu o uzrocima nesreće. Kompanija Aeroflot potvrdila je da su se motori aviona na letu Su-1492 od Moskve do Murmanska zapalili prilikom prinudnog sletanja na moskovski aerodrom Šeremetjevo. Komisija Kosovske skupštine pripremila je nacrt rezolucije kojom će od vlasti u Beogradu tražiti da priznaju počinjen genocid na Kosovu i Metohiji tokom 1998. odnosno 99. godine. Srbija mora prihvatiti da je na Kosovu izvršila genocid i mora kazniti počinioce i nadoknaditi štetu, prenela je Prištinska KOHA, koja je, kako navodi, imala uvid u pomenuti nacrt dokumenta. Po prvi put se u istoriji dešava da teroristi koji su proterali jedan narod optužuju državu za genocid, rekao je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić povodom najava iz Prištine da pripremaju nacrt dokumenta kojim bi Srbiju optužili za genocid. Lideri u Prištini su potpuno izgubili kompas. Sa Kosova i Metohije su proterani Srbi, a ne Albanci, rekao je Dačić za Sputnik. Kineske kompanije koje se bave informacionim tehnologijama zainteresovane su za dolazak u Srbiju kako bi pokrenule svoju proizvodnju, ali i razvojne centre, posebno u industrijskom parku u Borči, izjavio je danas ministar bez portfelja zadužen za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović, koji učestvuje na drugom digitalnom kineskom samitu u Fuzhou. Popović je tokom prvog dana foruma razgovarao sa predstavnicima više kineskih kompanija koje se bave telekomunikacijama, veštačkom inteligencijom i robotikom i, kako kaže, svi su veoma zainteresovani za dolazak u Srbiju. Veliki broj vernika okupio se ispred hrama prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima da dočeka episkopa Sremskog Vasilija u kanonskoj poseti parohiji. Njegovo preosveštenstvo je služilo svetu arhijerijsku liturgiju sa gostom episkopom kanadskim Mitrofanom uz sasluženje arhijerijskog namesnika staropazovačkog protojereja Mileta Jokića i namesništva. Srpski vladika iz Kanade govorio o radosti vaskrsenja i veri Svetog Tome. Na predlog nadležnih sveštenika, vladika Vasilije je dodelio orden majke Angeline za višerodno materinstvo. Danica Kotaraš, majka je sedmoro dece, a Biljana Jevtić, Milica Vuković i Snežana Antić imaju po četvoro dece. Sve su iz Starih Banovaca i nakon uručenja izrazile su veliku zahvalnost i rekli da je ovo za njih velika čast. U narednom periodu, uz pomoć lokalne samouprave, predstoji još uređenje porte u ovoj crkvi, a koju u poslednje vreme posećuje sve veći broj vernika. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova realizovao je projekat tehničkog regulisanja saobraćaja u svim naseljenim mestima u ovom kraju u saradnji sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i javnim preduzećem Putevi Srbije. Aktivnosti u okviru projekta trajale su oko godinu dana, vrednost izrade istog je 5 miliona dinara koje je obezbedila lokalna samouprava. Gde koji saobraćajni znak treba da stoji i čija je nadležnost kada se govori o putevima u staropazovačkoj opštini, samo su neka od pitanja čiji odgovori su se našli u nedavno završenom projektu koji se tiče pomenutog. Primenom istog, staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća će štedeti i do 4 miliona dinara na godišnjem nivou, s obzirom da će za štete nastale na putevima u ovom kraju biti nadležno javno preduzeće Putevi Srbije. Značaj projekta vrednog 5 miliona dinara ogleda se u činjenici da sve važne saobraćajnice presecaju teritoriju ove opštine poput autoputeva Beograd-Zagreb i Beograd-Novi Sad, zatim magistralni put M22 i regionalni putevi R106 i R121, a kroz ovaj deo Srema prolaze i značajni železnički pravci. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća tokom maja meseca sprovešće akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji staropazovačke opštine. U subotu 11. maja radnici pomenutog komunalnog preduzeća ovu vrstu otpada odnosit će iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. Zatim će 18. maja akcija biti sprovedena u Staroj Pazovi i Golubincima, dok će kabasti otpad u Starim i Novim Banovcima i naselju Banovci Dunav biti odnošen 25. maja. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaji, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. I mole građane da ne iznose šut i građevinski otpad.
U subotu i nedelju na području Staropazovačke opštine napadalo je 20 litara kiše po metru kvadratnom. Sa svakodnevnim padavinama od 1. maja to je ukupno preko 70 litara, ali s obzirom na to da se u proizvodnu sezonu ušlo sa velikim deficitom vlage, ovo još uvek nije dovoljno padavina. Bilo bi poželjno kada bi u narednom periodu padalo u većim vremenskim razmacima zbog izuzetno mokrog zemljišta. Svi radovi u njivi trenutno su prekinuti. Iako je kiša dobro došla za ratarske kulture, hladno i kišovito vreme pogoduje razvoju bolesti, te se poljoprivrednim proizvođačima savjetuje da redovno obilaze parcele i prate stanje useva kako bi ih blagovremeno zaštitili. Kulturni repertoar ovog meseca obiluje raznovrsnim kulturnim dešavanjima. Najveći događaj definitivno je gostovanje Beogradske filharmonije u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi 14. maja o 20 sati. Pokrovitelj koncerta je opština Stara Pazova, a ulaznice su besplatne. Ipak, ukoliko želite da obezbedite sedište, numerisane karte dele se na blagajni Centra za kulturu. Još jedna velika manifestacija trajeće od 17. do 25. maja, a u pitanju je Festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Pored toga, 11. maja ponovo se igra najnovija predstava amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira Sve o ženama, a za najmlađu publiku Udruženje umetnika Visoko C iz Novog Sada 7. maja u Novoj Pazovi u dva termina izvodi svoju pozorišnu predstavu, dok će u Staroj Pazovi 29. maja u organizaciji predškolske ustanove Poletarac biti održana revija dramskog stvaralaštva dečijih ustanova Srema sa početkom u 20 sati ovog meseca. I folklor zauzima važno mesto u kulturi. 11. maja u Novim Banovcima uoči seoske slave kulturno-umetničko društvo Branko Radičević organizuje koncert koji će početi u 19 sati, a sutradan od 10 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održava sezonska smotra dečijeg folklora. 24. maja u mesecu u sportskoj hali Nova Pazova organizuje se 14. po redu Međunarodni festival dečijih folklora pod imenom Razigrana mladost. Likovni program također je bogat. U Staroj Pazovi biće otvorene dve izložbe. 9. maja u holu pozorišne sale od 18 sati, dečija likovna kolonija Stari Banovci, a 13. u mesecu u galeriji Mira Brtka od 19 sati biće izložene grafike i skulpture Svetlane Karović-Deranić i Zorana Deranića. U galeriji u Novoj Pazovi 17. maja od 19 sati Draga Olujić će predstaviti svoju postavku slika sa motivima podvodnog sveta. U srpskom derbiju na startu Mastersa u Barceloni slavio je Laslo Đere. Uspeo je da nadigra Dušana Lajovića 2-0 i zakaže duel s Argentincem Juanom Martinom del Potrom u drugom kolu. Podsjetimo, Masters u Madridu igra se za nagradni fond od preko 6 miliona evra. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca pretrpeli su i treći poraz u košarkaškoj Superligi Srbije. Oni su u trećem kolu poraženi u Čačku od ekipe Borca 107-94. Već za dva dana očekuje ih utakmica četvrtog kola Superlige Srbije, a protivnik će im biti ekipa FMP-a. Utakmica se igra u Železniku sa početkom u 17 sati. Titulu prvaka države u šahu u kategoriji do 16 godina na 13. pojedinačnom prvenstvu Srbije poneo je Miloš Stanković, dok je 14-godišnja Marija Stanković treća u državi u kategoriji do 18 godina. Oboje su članovi šah kluba Banovci Dunava. Miloš je ovim plasmanom obezbedio mogućnost učešća na svetskom prvenstvu u Indiji i evropskom u Bratislavi. Član Staropazovačke streljačke družine Jedinstvo Nikola Adamović osvojio je zlato u prvom kolu Kupa Streljačkog saveza Srbije u gađanju iz trostava vazdušnom puškom održanom u Novom Sadu. Adamović je u konkurenciji kadeta triumfovao sa 589 krugova, srebro je osvojio Pančevac, a bronzu Inđinčanin. Prvo prvenstvo Srbije u trostavu vazdušnom puškom održano je prošle godine, a od ove sezone u kalendaru je Sportskog saveza Srbije i Nacionalni kup. Drugo kolo biće održano početkom juna. U subotu je u Novim Banovcima u 28. kolu Srpske lige Vojvodina omladinac savladao Radnički i Sremske Mitrovice 2-1. Dunav je u Starim Banovcima pobedio Hajduk 1920.
1 iz Kule sa 3-2. Radnički iz Nove Pazove je u Novom Sadu izgubio od lidera ekipe Kabela sa 4-0. Omladinac je treći, Dunav je 11, a Radnički i dalje poslednji. Kada su u pitanju utakmice Vojvođanske lige Grupa Jug, u nedelju je u Belegišu Podunavac pobedio ekipu Hajduka iz Beške sa 3-2, Sremac je u Šajkašu izgubio od Borca 3-0, dok je Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo u Čurugu Hajduk sa 2-0. Podunavac je peti, Sremac sedmi, a Jedinstvo deseto na tabeli. U Sremskoj ligi Jadran je u Salašu Noćajskom izgubio od Budućnosti sa 1-0 i zauzima treće mesto na tabeli. Sutra nas očekuje oblačno, hladno i vetrovito vreme, ujutru i prepodne još ponegde sa slabom kišom, zatim se očekuje prestanak padavina. Uveče i u toku noći razvedravanje, vetar umereni jak severozapadni, najniža temperatura od 4 do 9, najviša dnevna od 8 do 15. Informacijom o vremenu mi vas pozdravljamo, ostanite da uz naš program. Prijetno.